Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme podiže Isus oči prema učenicima i reče: Blago vama siromasi, vaše je kraljevstvo Božje. Blago vama koji sada gladujete, vi ćete se nasititi. Blago vama koji sada plačete, vi ćete se smijati. Blago vama kad vas zamrze ljudi i kad vas izopće i pogrde, te izbace ime vaše kao zločinačko zbog Sina čovječjega. Radujte se u dan onaj i poskakujte. Evo, plaća vaša velika je na nebu. Ta jednako su činili prorocima oci njihovi. Ali jao vama bogataši, imate svoju utjehu. Jao vama koji ste sada siti, gladovat ćete. Jao vama koji se sada smijete, jadikovat ćete i plakati. Jao vama kad vas svi budu hvalili, ta tako su činili lažnim prorocima oci njihovi.